Želim vam dobar dan, poštovani gledaoci. Sedmicu na izmaku obilježile su brojne manifestacije upriličene povodom slave grada Gradiška Male Gospojne. Za današnju emisiju izdvojili smo nekoliko događaja koji su povodom toga organizovani u proteklih 7 dana. Služenjem svete liturgije, osvećenjem slavskog kolača i žita u hramu pokrova Presvete Bogorodice te slavskom litijom ulicama grada i svečanim prijemom, grad Gradiška obilježio je krsnu slavu Malu Gospojinu. Gradiška obilježava krsnu slavu grada, rođenje Presvete Bogorodice, Malu Gospojinu. Obilježavanje krsne slave grada je počelo služenjem svete liturgije u hramu pokrova Presvete Bogorodice. Kako običaj nalažu, osveštan je slavski kolač, a zatim je centralnim gradskim ulicama prošla slavska litija. Litija predstavlja poseban blagoslov za svaku naseljenu sredinu, rekao je protojerej Nenad Tomić, paroh 3. parohije Gradiške. Pored toga što svi domaćini imaju svoje krsne slave, svaki grad, mjesto, naselje imaju svoju slavu i onda je to prilika da se prođe kroz taj grad, opštinu ili naselje, da se blagoslovi, da se okadi, da se poželi blaga i mirna godina, pogotovo što evo ovaj naš praznik Mala Gospojina, slava našega grada, pada odmah na početku crkvene nove godine, pa da to, da tako kažemo, blagoslovi čitav krug te nove godine koja je pred nama, u tom smislu da bude rodna i uspješna u svakom pogledu, a prije svega da bude mirna i da bude onako uz Božji plan, kao što je i domostroj spasenja roda ljudskoga, rađanja Presvete Djeve Marije, da naš plan ide uz Božji plan i da zajednički vodi našem spasenju. Dostojanstveno i ponosno, zajedno sa sugrađanima, obilježavamo krsnu slavu Malu Gospojinu sa vjerom u bolje sutra i nastojanjima da sredinu u kojoj živimo nastavimo razvijati u korist svih građana, poručio je čestitajući slavu svim građanima Gradiške gradonačelnik Zoran Adžić. Svi naši građani i privrednici da budu živi, zdravi, srećni i uspješniji nego što su bili do sada. Gradska uprava uvijek stoji iza svojih građana, iza svojih privrednika i zajedno ćemo da nastavimo da gradimo i razvijamo Gradišku, a s druge strane da sačuvamo Republiku Srpsku kao nešto što je najsvetije da bi opstali i živjeli na ovim prostorima. Slavski ručak i prijem za brojne zvanice gradonačelnik Gradiške priredio je dan ranije u salonu Taksi Bar. Prijemu su prisustvovali predstavnici republičkih i institucija i ustanova grada, privrednici, predstavnici vjerskih zajednica te drugi gosti. Gradonačelnik je tom prilikom naglasio da je krsna slava grada i prilika da se predstavi sve što je urađeno u prethodnih godinu dana. 19 km puta, nekategorisno su asfaltirali, završetak rekonstrukcije muzičke škole, rekonstrukcija nekoliko domova kulture, završetak izgradnje doma kulture u Bereku, proširenje kapaciteta vrtićkih na prostoru grad Gradiške i Prodgradaca i niz drugih projekata koji su vrlo bitni za, mogu slobodno reći, za bolji i ugodniji život građana i s druge strane stvaramo preduslove za naši privrednici, domaći privrednici, a ino partneri mogu da realizuju svoje razvojne projekte. Zajedno smo pokazali da u komunikaciji sa privrednim savjetom i sa građanima i s privrednicima želimo da unapređujemo prije svega usluge, administrativne usluge grada Gradiške. Idemo u digitalizaciju, idemo u e-upravu. Završili smo rekonstrukciju LED rasvjete, izgradili smo One Smart City platformu, LoRa One Smart City platformu, jedini u regionu koji imamo tu. Krenuli smo digitalizaciju i pomoć našim poljoprivrednim proizvođačima i bezbroj projekata koje smo radili u ovoj godini i prethodnih godina. Gradiška želi da ispuni svoj san, a to je da postane uređen srednjoevropski grad, zaključio je Adžić. U ime Vlade Republike Srpske, građanima Gradiške slavu je čestitala ministar financija Zora Vidović. Mislim zaista da građani Gradiške treba da budu ponosni na ono sve što je urađeno u Gradišci. Gradiška je danas jedan divan grad i lijepo je što je to grad koji je na ulazu i izlazu iz Republike Srpske. Tako kogod ulazi u Republiku Srpsku preko prelaza, dočeka ga jedan divan grad. Mislim da će Gradiška i dalje napredovati i to vrlo brzo uzlaznom putanjom. Ima vrlo aktivan menadžment, odlično sarađuje sa vladom Republike Srpske i sa svim drugim međunarodnim institucijama, kao što vidite vezano za nabavku određenih sredstava za projekte. Mislim da će se to i nastaviti i lično mislim da će Gradiška biti jedan od najvećih i najljepših gradova u Republici Srpskoj.
Čestitku gradonačelniku i građanima Gradiške uputio je i predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik, koji je pružio podršku svim aktivnostima gradskog rukovodstva i poželio uspjeh u budućim nastojanjima usmjerenim ka razvoju i prosperitetu grada. Obilježavanje krsne slave Male Gospojine centralni je događaj programa Gradiška jesen, u okviru koga se održavaju brojne privredne, kulturne, sportske i druge manifestacije. U Gradišci je održana 37. redovna sjednica Skupštine grada, posljednja u aktualnom sazivu pred lokalne izbore u Bosni i Hercegovini 6. oktobra. Većinom glasova odbornici su između ostalog usvojili prijedlog rebalansa budžeta grada za 2024. godinu u iznosu od 51.770.000 konvertibilnih maraka. Prostorni plan grada 2021-2041. godina rađen po novoj metodologiji, te prijedlog odluke o izboru najpovoljnijih ponuđača i dodjeli u zakup poljoprivrednog zemljišta u svojini Republike Srpske. Na današnjoj 37. sjednici Gradske skupštine usvojen je prijedlog rebalansa budžeta grada u iznosu od 51.770.000 konvertibilnih maraka. Bilo je potrebno donijeti odluku o rebalansu budžeta za ovu godinu kako bismo mogli pozicionirati kreditna sredstva u iznosu od 6 miliona konvertibilnih maraka i nastaviti realizovati kapitalne investicije, rekao je gradonačelnik Gradiške Zoran Nađić. Prije svega to je završetak muzičke škole, rekonstrukcija saobraćajne infrastrukture, vodovodne i kanalizacione infrastrukture iza vatrogasnog doma, druga stvar završetak izgradnje solarne elektrane, odnosno sve su to investicije koje smo mi dobili od međunarodnih organizacija kroz međunarodne aplikacije našeg odjeljenja za lokalni ekonomski razvoj, a naše učešće je otprilike negdje 50%, u nekim je možda malo i više, odnosno radi se od nekih 3 miliona maraka donatorskih sredstava koje smo morali sačuvati. Opozicioni odbornici smatraju da je u ovom periodu zasjedanje ipak bilo nepotrebno. Budžetski okvir koji je bio prethodno utvrđen od 45 miliona maraka davao je dovoljno prostora da se svi infrastrukturni investicioni radovi iz ovih sredstava završe. Ceh plaćaju po običaju građani preko novih poreza, novih nameta, javna sredstva se olako troše, ne biraju se prioriteti koji će odražavati realne potrebe vremena u kojem živimo, one se prije svega ogledaju u potrebi da se poboljša životni standard građana. S druge strane, Latinović smatra veoma pozitivnim današnje usvajanje odluke o dodjeli poljoprivrednog zemljišta u zakup. Da je sam stečaj u bivšem preduzeću ratarstvo trajao 16 godina, da je to bio jedan od razloga što se ovome nije moglo ranije pristupiti, ali evo, konačno i pored pojedinačnih nezadovoljnih poljoprivrednika, mislim da smo stvorili uslove da, kada je pitanje agrarna proizvodnja, da ljudi mogu dugoročno planirati svoju proizvodnju, računati na poljoprivredno zemljište kao neophodan resurs, a na lokalnim i republičkim vlastima stoji potreba da se na bazi takve jedne biljne stočarske proizvodnje, proizvodnje mesa, mlijeka, voća, povrća, rade prerađivački kapacitet. Kroz dva javna poziva do sada je manjim i srednjim poljoprivrednim gazdinstvima u zakup dodijeljeno oko 4.930 hektara poljoprivrednog zemljišta. S ponosom mogu reći da uz prethodnih 252 i ovih 140, to je negdje 392 poljoprivredna gazdinstva su dobili zemljište u zakup, što je velika stvar i Gradiška je jedna od rijetkih lokalnih uprava, ne samo u Republici Srpske, Bosni i Hercegovini, nego i u regionu, koja je na transparentan način dodijelila, potpisala ugovore i uvela poljoprivredne proizvođače u zakup poljoprivrednog zemljišta. Isto tako moram reći da je to veliki poticaj našim malim i srednjim poljoprivrednim proizvođačima i da je Gradiška jedna od rijetkih lokalnih uprava gdje je ogroman dio poljoprivrednog zemljišta dodijeljen u zakup malim i srednjim poljoprivrednim gazdinstva, a manji dio zemljišta dat je u koncesije, javne koncesije velikim poljoprivrednim proizvođačima. Na posljednjoj sjednici Gradske skupštine usvojen je i izvještaj o izvršenju budžeta grada za period januar-juni 2024. godine, te prijedlog odluke o usvajanju prostornog plana grada Gradiška od 2021. do 2041. godine, rađen po novoj metodologiji. Odbornici su razmatrali informaciju o polugodišnjem poslovanju gradskih javnih ustanova iz oblasti zdravstva, doma zdravlja i apoteke, te centra za socijalni rad. Na sjednici je usvojen i prijedlog odluke o izmjeni odluke
o osnivanju slobodne zone grada Gradiška i prijedlog odluke o davanju ovlaštenja. Po završetku sjednice, gradonačelnik Zoran Nađić i predsjednik Skupštine grada Milenko Pavlović zahvalili su svim odbornicima na, kako su istakli, konstruktivnom djelovanju u korist lokalne zajednice u protekle 4 godine. Povodom 15. septembra, dana poginulih i nestalih u odbrambeno-otadžbinskom ratu kod centralnog spomen obilježja u Gradišci, u subotu je služen pomen i položeni su vijenci i ruže. Istaknut je značaj obilježavanja ovog datuma. U Mašićima kod Gradiške obilježen je dan 16. krajiške motorizovane brigade Vojske Republike Srpske, dan kada je prije 33 godine ova brigada krenula na svoj slavni ratni put. Predsjednik gradske organizacije porodica zarobljenih i poginulih boraca i nestalih civila Gradiška Dragica Matković podsjetila je da je 15. septembar dan kada odaju pomen svim poginulim i nestalim u proteklom ratu i podsjećaju na njihovu žrtvu. Mi već dugi niz godina obilježavamo 15. dan nestalih i poginulih boraca Republike Srpske i uvijek se trudimo da taj dan dajemo našim poginulim borcima, međutim uvijek se onako budem tužna i razočarana sa malim odazivom naših porodica, jer ovdje je upisano 600 u Gradišci, 613 imena, a u Republici Srpskoj vi dobro znate koliko. Tako da mi to mi je onako uvijek mi teško pada taj 15. septembar, jer ga ja lično doživljavam emotivno. Podrška gradskih i republičkih vlasti porodicama nestalih, zarobljenih i poginulih boraca u Republici Srpskoj, prema riječima Matkovićeve, nije izostala. Imamo izuzetno dobru saradnju i dosta nam pomažu i kad je u pitanju zapošljavanje djece poginulih boraca. Visoko obrazovani su maltene svi zaposleni. Ostalo su nam djeca koja nemaju zanimanja i djeca su koja su sa srednjom stručnom spremom. E, sad je ministarstvo napravilo program i da rješava i tu djecu. Gradonačelnik Gradiške Zoran Adžić naveo je da grad Gradiška izdvaja značajna financijska sredstva za boračke kategorije i da će nastojati da u narednom periodu poveća ta izdvajanja. Podsjetio je i na značaj obilježavanja 15. septembra. Sigurno dan nestalih i poginulih boraca je vrlo značajan datum u istoriji srpskog naroda i naša je obaveza da izađemo, poklonimo se poginulim našim rodoljubima, ali da se sjetimo i onih nestalih čija, znači, mogu slobodno reći, istorija, odnosno njihova sudbina nije do dana današnjeg razjašnjena. Da li je to bilo moguće, mislim da jeste u saradnji sa federalnom stranom Bosne i Hercegovine, da li tu postoji volja i želja, jer to je ono što je naša sveta obaveza da tim porodicima omogućimo barem da dostojno sahrane svoje najmilije. Prema podacima Gradske organizacije porodica zarobljenih i poginulih boraca i nestalih civila Gradiška, u odbrambeno-otadžbinskom ratu poginulo je 26.048 boraca i 8.994 civila. Na spisku nestalih u Republici Srpskoj nalazi se 1.636 lica. U spomen kosturnicama u Banja Luci, Istočnom Sarajevu i Nevesinju nalazi se 570 neidentifikovanih tijela. Na evidenciji nestalih je 12 boraca iz Gradiške. Služenjem parastosa i polaganjem vijenaca na spomen obilježje poginulim borcima odbrambeno-otadžbinskog rata u Mašićima je obilježena 33. godišnjica početka ratnog puta 16. krajiške motorizovane brigade Vojske Republike Srpske, odnosno dan ove brigade. Obilježavanju je kao izaslanik predsjednika Srpske Milorada Dodika prisustvovao ministar boračko-invalidske zaštite Republike Srpske Danijel Egić. Istakao je da je 16. bila jedna od najelitnijih, najhrabrih i najuspješnijih brigada Vojske Republike Srpske, te da žrtvu njenih boraca, posebno poginulih, nikada ne smijemo zaboraviti. Na današnji dan, evo, ovdje smo se okupili da prije svega odamo počast našim poginulim drugovima, zatim da ukažemo dužno poštovanje preživjelim borcima ove slavne brigade. Kao izaslanik predsjednika Republike gospodina Dodika, želim im mnogo, mnogo ovakvih godišnjica, želim da u miru prije svega proslave ovaj datum, da se druže i da čuvaju Republiku Srpsku u miru onako kako su to radili i u ratu.
Obilježavanje dana 16. Krajiške motorizovane brigade i ove godine podržali su grad Gradiška i grad Banja Luka. Gradonačelnik Gradiške Zoran Adžić je istakao da je Gradiška ponosna što je prije 33 godine bila mjesto okupljanja slavne 16. i polazna tačka njihove borbe za slobodu. Preko 1600 građana Gradiška je učestvovalo boraca u toj brigadi. Ostvarili su značajne pobjede na svim frontovima i zaista su taj ključni temelj Republike Srpske. Republika Srpska će trajati onoliko koliko budemo snažni da ova sjećanja ove generacije i ova okupljanja prenesemo na mlađe generacije. Na obilježavanju Mašićima bili su i brojni borci 16. među njima Mirko Šujica i Rade Majstorović, koji su istakli da je ovaj dan dan kada se miješaju osjećanja tuge i radosti. S jedne strane radost, a s druge strane tugu na poginule borce koji su dali svoje živote za ovu Republiku Srpsku, a s druge strane radost zato što smo se okupili u ovolikom broju i što nas ima još, hvala Bogu, živi i nećemo dati Republiku Srpsku niko da je uništi. Danas je veliki dan, 33. godina dana 16. brigade. U meni budi neka sjećanja na sve žrtve 16. brigade i drago mi je što se u ovolikom broju okupili borci. Tako da poručim preko vas da još uvijek ima boraca koji brane Republiku Srpsku, koji su za Republiku Srpsku, i dok smo mi ovdje sigurni možete biti da ćemo braniti Republiku Srpsku, dok god ona postoje, a postoje će 1000 godina. 16. krajiška motorizovana brigada krenula je 15. septembra 1991. godine iz Mašića na svoj ratni put dug 1727 dana. Oko 12.000 njenih boraca uspješno su izvršavali brojne vojne operacije na više od 20 ratišta, za što su i višestruko odlikovani. Na tom ratnom putu za Republiku Srpsku i slobodu poginulo su 434 borca ove brigade, a više od 1500 ih je ranjeno. U osnovnoj školi Petar Kočić u Novoj Topoli Dom zdravlja Gradiška otvorio je školsku ambulantu. Školska stomatološka ambulanta ove ustanove djeluje i u osnovnoj školi Vasa Čubrilović. Besplatne stomatološke usluge u osnovnoj školi Petar Kočić u Novoj Topoli moći će je koristiti 730 učenika. Školska stomatološka ambulanta formirana je na inicijativu Gradiškog doma zdravlja, koju su podržali Gradska uprava Gradiške i rukovodstvo škole u Novoj Topoli. Ovo je inače druga školska ambulanta na području Gradiške. U toku prethodne školske godine stomatološka ambulanta otvorena je u osnovnoj školi Vasa Čubrilović. Također moram istaći da smo dobili jako dobru ordinaciju i kvalitetan kadar koji će pružati usluge za oko 730 učenika naše škole. Ove ambulante inače imaju veliki značaj jer približavaju usluge našoj djeci, na vrijeme se otkrivaju ti stomatološki problemi koji se kasnije također adekvatno saniraju. Zaista nam je negdje drago što je naša inicijativa ispred Doma zdravlja onako podržana maksimalno od strane gradske uprave i drago mi je što negdje tu pozitivnu priču sada selimo u Novu Topolu. Koliko je sve to pozitivno govori podatak da je za prvih nekoliko mjeseci u osnovnoj školi Vasa Čubrilović pregledano gotovo preko 700 djece, dakle preventivni pregledi su obavljeni i negdje preko 100 konzervativnih tretmana u smislu vađenja zuba, popravka, liječenja i tako dalje. Gradska uprava je podržala otvaranje jedne stomatološke ordinacije za potrebe naših najmlađih. Prije svega zbog preventivnog djelovanja, a s druge strane ono što je najbitnije da naši najmlađi, naši najmiliji, da se u startu od malih nogu oslobode straha od zubara, kako bi mi rekli narodski, a s druge strane da osjete i tu kulturu njegovanja zdravlja, odnosno praćenja stanja svojih zuba, ono što je zaista preventivno i vrlo bitno za zdravlje naše djece. Školska stomatološka ambulanta u osnovnoj školi Petar Kočić radit će svakim radnim danom od 7 do 14 časova i 30 minuta. U početku će stomatološka služba svoj rad bazirati na preventivnim uslugama, koje podrazumijevaju preventivne preglede djece, dalje predavanja koja se odnose znači na značaj održavanja oralne higijene, zatim fluorizaciju zuba koja će se vršiti kod djece 3., 5. i 7. razreda, kao i
ostale znači preventivne usluge koje spadaju u preventivni program stomatologije. Nakon sagledavanja stanja u školskoj stomatološkoj ambulanti ističu da će otpočeti sa konzervativnim uslugama koje podrazumijevaju sanaciju karioznih zuba, vađenje zuba te blagovremenu dijagnostiku koja se tiče ortopedije vilica. Sve stomatološke usluge koje se pružaju u centralnoj stomatološkoj ambulanti u Gradišci od sada su dostupne i učenicima škole u Novoj Topoli, napominju u Domu zdravlja, očekujući da će se učenici lakše i jednostavnije opredjeljivati za blagovremene posjete stomatologu, imajući u vidu da je stomatološka ambulanta smještena u djeci bliskom i poznatom okruženju. Gradiška je vodeća lokalna zajednica u Republici Srpskoj koja je donirala značajna sredstva za izgradnju dnevnog centra 9. januar na Kosovu i Metohiji i koja učestvuje u brojnim drugim aktivnostima Banja Lučkog odbora za pomoć Srbima na Kosovu i Metohiji. Saradnja će biti nastavljena i u buduće, rečeno je na prijemu kod gradonačelnika Zorana Adžića za predstavnike jedine srpske novinske izdavačke kuće na prostoru Kosova i Metohije Panorama Jedinstvo. Gradiška će i u narednom periodu podržati sve aktivnosti za pomoć srpskoj djeci sa Kosova i Metohije, izjavio gradonačelnik Gradiške Zoran Adžić na prijemu koji je danas organizovan za predstavnike jedine srpske novinsko-izdavačke kuće na prostoru Kosova i Metohije Panorama Jedinstvo i predstavnike Banja Lučkog odbora za pomoć Srbima na Kosovu i Metohiji. Naše opredjeljenje je zaista zahvaljujući gospodinu Miloradu Alrovu koji je nas prije, mogu reći, preko 10 godina spojio i uključio u aktivnosti saradnje oko dolaska djece, đaka sa Kosova i Metohije u grad Gradišku. Ostajemo i dalje vjerni tom dogovoru i toj saradnji i to je naša obaveza i opredjeljenje da zaista budemo uvezani. Na kraju krajeva mi smo se i pobratili sa opštinom Zubin Potok. Grad Gradiška ima i tu, mogu slobodno reći, bratsku direktnu vezanu sa opštinom Zubin Potok i dalje ostajemo otvoreni za sve oblike saradnje i podrške. Zaista i Kosovo i Metohija i Republika Srpska se nalazimo u jednom specifičnoj poziciji. Naša zajednička je borba da opstanemo, da budemo dio, jedinstveni dio i jedinstveni korpus srpskog naroda na prostoru Zapadnog Balkana uz našu maticu u Srbiju koja je zaista naša majka koja treba da nas sačuva u ovim vrlo turbulentnim vremenima. Direktor i urednik Panorama Jedinstvo Rada Komazec zahvalila se gradonačelniku na prijemu ističući da je podrška Gradiške važna Srbima na Kosovu i Metohiji. Hvala mnogo i gradonačelniku i Gradiški što nam je priredila ovaj zaista izuzetno lep doček i naravno veza Republike Srpske i Kosova i Metohije je stalna u kontinuitetu, a moram da naglasim da je dosta tome pridonio i gospodin Milorad Arlov koji zaista radi jednu izuzetno humanu i plemenitu stvar, spajanje dece Republike Srpske i Kosova i Metohije, jer zapravo dete, ono što mu se ureže još od malih nogu, to je nešto što nosi celog života i ovom prilikom bi se zahvalila i gradonačelniku i naravno gospodinu Arlovu. Predsjednik odbora za pomoć Srbima na Kosovu i Metohiji Milorad Arlov podsjetio je da je Gradiška vodeća lokalna zajednica u Republici Srpskoj koja je donirala 15.000 konvertibilnih maraka za izgradnju dnevnog centra 9. januar na Kosovu i Metohiji koja pruža podršku svim projektima. Mogu reći da je grad Gradiška jedna od vodećih gradova Republike Srpske lokalnih zajednica koja je stalno uz ovako velike projekte odbora za pomoć Kosovu i Metohiji i što se tiče humanitarnih akcija, što se tiče prijema djece, što se tiče ovakih druženja i prezentacija knjiga ili bilo koje delegacije sa Kosova i Metohije, grad Gradiška je i bratska lokalna zajednica sa Zubinim Potokom. Meni je kao predsjedniku odbora izuzetno drago ta velika podrška i gradonačelnika gospodina Adžića i cijele opštine i svih građana Gradiške u svim humanitarnim akcijama i to samo pokazuje kolika je to veza, ta emotivna veza, velika i jaka, snažna, uz tu materijalnu podršku koliko možemo da pomognemo srpskom narodu. Arlov je naglasio da aktivnosti za pomoć Srbima na Kosovu i Metohiji stalno traju. U narednom periodu predviđena je humanitarna akcija preko osnovnih i srednjih škola, humanitarni broj i poziv gradovima i opštinama za učešće u spajanju djece Kosova i Metohije i Republike Srpske, te aktivnosti za pomoć djeci i mladima sa poteškoćama u razvoju.
Evropska sedmica mobilnosti obilježava se od 16. do 24. septembra. Povodom toga i u Gradišci su organizovane brojne aktivnosti. U okviru Evropske sedmice mobilnosti Automoto društvo Gradiška je uz podršku Gradske uprave, Policijske uprave i Biciklističkog kluba Challenge organizovalo danas saobraćajni poligon koji je postavljen kod vrtića Bambi u Gradišci. Na poligonu su najmlađi učesnici imali priliku naučiti više o pravilima ponašanja u saobraćaju, posebno kada su pješaci ili upravljaju biciklom. Mama me naučila na voz bicikl. Da voziš sa pomoćnim točkićima ili bez? Bez pomoćnih točkića. Da se nauči ovdje na ovom poligonu kako treba preći ulicu, pješački prelaz, kada sam? Kad je crveno je stop, a kad je zeleno kreni. Da li ti znaš voziti bicikl i da li voziš sa pomoćnim točkićima ili bez? S pomoćnim točkićima. Ko te je naučio da voziš bicikl? Mama. Kaži mi, da li voziš bicikl po gradu? Da. I šta voziš računa, kako se treba ponašati u saobraćaju? Lijepo. Ko te naučio da voziš bicikl? Mama. A kaži nam kako voziš po gradu bicikl, na koji način, gdje trebaš stati, kad trebaš prijeći ulicu? Na stop. A kako svjetlo treba biti na semaforu? Za crveno. To je kad trebaš stati? I. A pješački prelaz? Prelaziš ulicu. Tata me naučio da vozim bicikl. Da li voziš sa pomoćnim točkićima? Ne. Kako trebaš prelaziti ulicu? Šta si danas naučila kad voziš bicikl? Kad je crveno, da trebam da stanem, a kad se upali zeleno svjetlo, da mogu da pređem ulicu. Sekretar Automoto društva Gradiška Dejan Šljivić rekao je da je ova aktivnost, kao i mnoge druge koje organizuju, preventivnog karaktera. Samim tim imamo priliku da klinci probaju malo bicikliće, da vidi kako to izgleda, neki se nisu susreli sa semaforima i s biciklima. Uvijek je vožnja bicikala kod najmlađih ili su u pitanju parkovi, dvorišta ili neke ulice koje nisu baš prometne, ali evo ovom prilikom da im malo dočaramo kako to izgleda u stvarnosti. Naravno, cilj svega ovoga jeste da povećamo, da dignemo nivo bezbjednosti saobraćaja na što veći nivo. A dićemo ga tako što ćemo, evo ove najmlađe, početi od samog starta da ih učimo, da ih edukujemo, da se što bolje i što pravilnije ponašaju u saobraćaju, da ne bi nekad kasnije došlo do nekih neželjenih posljedica. Ali naravno, ovom prilikom možemo reći svim, naravno, i djeci i odraslima da malo više povedemo računa u saobraćaju, jer ipak neke stvari kad se dese ne mogu da se vrate. Tako da moramo malo više voditi računa, jer neke stvari jednostavno se mogu desiti, a jednostavno nismo mi ti koji ćemo biti krivi, a mogli smo nešto uraditi, spriječiti, a evo ovo je jedna od prilika kad možemo nešto da ih naučimo. Evropska sedmica mobilnosti obilježava se od 16. do 24. septembra. Samostalni stručni saradnik za bezbjednost saobraćaja u Gradskoj upravi Gradiška Dijana Janjetović rekla je da je ova sedmica ispunjena raznim aktivnostima. Osim poligona i u ostalim vrtićima sprovode se aktivnosti edukativnog karaktera gdje se govori o zaštiti životne sredine i promovišu nemotorizovani vidovi kretanja. U petak 29. će se na prostoru, to jeste na dijelu Vidovdanske ulice i na dijelu trga i dijelu ulice doktora Mladena Stojanovića bit će obustava saobraćaja ujutro od 9.20 do 15.30 časova, gdje će biti postavljeni rekviziti škole Kasper. Tu će se održati, da kažem, jedna manifestacija koja je namijenjena mališanima, ali doduše nižih razreda osnovnih škola. Na taj način ćemo obilježiti dan bez automobila, koja se također obilježava u sklopu ove sedmice. I u nedjelju je predviđeno, kao za sam kraj sedmice, da se obilježi opet, pošto je baš 22. septembar je zapravo dan bez automobila, tada ćemo da obilježimo sa zatvaranjem dijela Vidovdanske ulice, gdje će u 13 časova fudbalski klub Kozara da održi jedan pokazni trening i tu ćemo imati priliku da pogledamo pionirsku sekciju.
Tema ovogodišnje Evropske sedmice mobilnosti je zajednički javni prostor i predstavlja poziv lokalnim zajednicama na podjelu javnog prostora puteva kako bi se obezbijedilo da se svi mogu bezbjedno i udobno kretati u prijatnom i bezbjednom okruženju, naročito pješaci i biciklisti. Evropska sedmica mobilnosti je vodeća kampanja Evropske komisije za podizanje svijesti o održivoj urbanoj mobilnosti. U dijelu Vidovdanske ulice i ulice doktora Mladena Stojanovića u Gradišci danas je od 9:20 do 15:30 bio obustavljen saobraćaj zbog aktivnosti koje su za najmlađe sugrađane organizovali treneri škole sporta Kasper. Možeš li nam se predstaviti? Lorena Ilić. Koliko imaš godina? 6. I gdje ste vi danas ovdje došli? Da vježbamo. Šta vježbate? Pa takmičimo se. To su neke sportske aktivnosti. Voliš li sport inače? Da. Da li možda nešto treniraš? Treniram gimnastiku. Zbog čega? Baš gimnastika? Pa želila sam. I šta misliš, je li sport zdrav, je li dobro baviti se sportom? Da. Kako se ti zoveš? Nemanja Kočić. Nemanja, šta je tebi ovdje danas interesantno? Pa, onaj bik. Jesu li zahtjevne ove discipline sportske? Da. Voliš li ti sport? Koji najviše? Fudbal. Načelnik službe gradonačelnika u gradskoj upravi Dragutin Kovačević rekao da je Gradiška redovni učesnik Evropske sedmice mobilnosti. Promovišemo zdrav način života, kretanja putem bicikla, pješačenja, sa što manje upotrebe automobila kako bi što manje zagađivali naravno našu okolinu, vazduh, gdje negdje pokušamo naročito na ove najmlađe naše sugrađane unijeti tako jednu praksu negdje da oni od malena steknu tu vrstu navike što je više moguće. Naravno, treću godinu već organizujemo ovdje ispred kulturnog centra i u centru grada razne animacije za djecu gdje oni mogu ovdje i vrtićka djeca, djeca osnovnih škola, zaista jednom cjelodnevnom druženju i uživanju. Mislim da je zaista jedna prelijepa priča, jer oko 400 do 500 djece tokom ovog dana prođe kroz ovu cijelu priču. Naravno da je u okviru te Evropske sedmice mobilnosti i dan bez automobila. Mi smo danas zatvorili na izvjesni vremenski period i Vidovdansku ulicu, tako da negdje sastavni smo dio te evropske priče. Trener i osnivač škole sporta Kasper Filip Babić podsjetio je da svake godine u septembru u okviru Evropske sedmice mobilnosti u Gradišci organizuju sportsko takmičenje odjeljenja djece iz osnovnih škola. Cilj je da svako dijete uvidi da su igra i fizička aktivnost važni za svakodnevnicu. Pa u suštini najbitnije je da djeci, pošto ne znam, ako su bili prošle godine drugi razredi, danas ove godine dolaze kao treći razred i najbitnije je da u suštini mi njima napravimo promjenu, da im napravimo novu postavku kako ne bi u suštini, obzirom da radimo tri godine, da svake godine iznova dođemo s novom postavkom. Ovaj za nas obstakl se njima pokazao kao nešto što im je najzanimljivije i nešto što su svi glasali da im je, da kažem, najbolja stavka i to im ostavljamo svake godine, a sve ostale tačke u suštini mijenjamo. Princip, dakle, škole sporta je da se s djecom radi pored višestranog razvoja upoznavanje sa sportskim disciplinama kako bi oni prošli kroz neku bazu sportova i pronašli afinitet u nekom određenom sportu. Tako je ovdje i poenta da kako motorički rade, dakle, poligone gdje će moći svoju koordinaciju ispoljiti, svoju brzinu, ravnotežu, tako i upoznaju se sa elementima sporta. Tu imamo, dakle, elemente gdje mogu, dakle, koševna naduvavanje, golovi, gdje mogu elemente, dakle, fudbala, rukometa, košarke, dakle, prikaz svih motoričkih aspekata i elemenata sportova. Tema ovogodišnje Evropske sedmice mobilnosti koja se obilježava od 16. do 24. septembra je zajednički javni prostor. Osim današnje aktivnosti, Automoto društvo Gradiška je uz podršku Gradske uprave, Policijske uprave i Biciklističkog kluba Challenge prethodno organizovalo saobraćeni poligon kod vrtića Bambi u Gradišci. Završna aktivnost biće u nedjelju 22. septembra kada će doći do privremene obustave saobraćaja u dijelu Vidovdanske ulice od raskrsnice Vidovdanske ulice sa ulicama Svetog Đakona Vakuma i trgom srpskih stradanja semafor kod mosta, pa do raskrsnice ulica Vidovdanske i Mihajla Pupina, raskrsnica kod zgrade pošte od 12:15 do 14:30. Za vrijeme navedene obustave na zatvorenom dijelu ulice pionirska selekcija fudbalskog kluba Kozara održat će pokazni trening za građane.
Povodom slave grada Gradiška Male Gospojne u okviru manifestacije Gradiška jesen organizovani su brojni kulturni događaji. Na likovno-literarnom susretu Moj grad, koji je organizovala Narodna biblioteka Gradiška, dodjeljene su nagrade učesnicima istoimenog konkursa. Nagrađeni su najbolji likovni literarni radovi u 4 kategorije. Učenici osnovnih škola od 1. do 5. razreda i od 6. do 9. razreda, te učenici srednjih škola i ostali punoljetni građani. U mlađoj uzrasnoj kategoriji od 1. do 5. razreda najbolji poetski rad napisao je Lazar Kukavica, učenik 2. razreda osnovne škole Kozarska djeca iz Kruškika, dok je u istoj kategoriji za najbolji likovni rad nagrađena Dunja Stanojević, učenica 3. razreda osnovne škole Danilo Borković. Pisao sam jednu pjesmu o Gradišci, Moj grad. I diplomu i par nekih knjiga. Je li za prvo mjesto? Da. Evo, kaži nam, je li bilo teško napisati nešto o Gradišci? Šta najviše voliš u Gradišci pa si o tom pisao? Šta ti najviše se sviđa? Nije bilo teško, a i najviše mi se sviđalo pjesma koju sam, kada sam pjeva pjesmu. Pa ja sam prvo mjesto osvojila, a crtala sam. Šta si nacrtala? Pa crkvu. Da li najviše voliš to u Gradišti? Šta još voliš da slikaš kada je riječ o Gradišti, da nacrtaš? Pa htjela sam nacrtat Savu, pa me mama rekla možda će svi to nacrtat, pa sam ja onda crkvu izabrala. Šta voliš još da crtaš u slobodno vrijeme? Pa volim, na primjer, najviše u školi crta kad je likovno i kod kuće nešto. Nagradu za najbolji likovni rad u kategoriji učenika osnovnih škola od 6. do 9. razreda osvojila je Samra Glamočić, učenik 8. razreda osnovne škole Sveti Sava Dubrave, a u kategoriji srednjih škola prvo mjesto osvojila je Ivana Barišić, učenica 1. razreda tehničke škole. Što se tiče literarnih radova, u kategoriji učenika srednjih škola prvo mjesto je zauzela Elena Radmanović, učenica 1. razreda tehničke škole, a u kategoriji ostali punoljetni građani nagrađen je rad Ane Šiniki Vaštanin. U kategoriji učenika osnovnih škola od 6. do 9. razreda literarni rad u vlasništvu Jelene Savić, učenice 9. razreda osnovne škole Danilo Borković, proglašen je najboljim. Osvojila sam prvu nagradu na ovom konkursu, pisala sam o svom gradu, šta ja osjećam prema njemu, ali pisala sam i o istoriji, o našem razvitku i dokle smo danas došli, jer je u današnjem vremenu jako bitno da znamo istoriju mjesta u kom živimo. Na likovno-literarni konkurs Moj grad, koji je trajao više od mjesec dana, pristigao je 91 rad. Zaista smo zadovoljni u vremenima koja su vama nezahvalna uopšte za pisanje i učestvovanje na bilo kakvim konkursima. Zaista smo zadovoljni. Ovo nije prvi put da raspisujemo ovakav konkurs. Također smo ga raspisali prije 5 godina i bio je na temu grada našega, a povodom slave grada također je bio likovno-literarni, tako da imamo nagrađenih radova koji dan danas čuvamo u biblioteci od tog konkursa, odnosno te završne manifestacije kada smo također dodijelili nagrade nagrađenima, a mi naravno toku godine imamo i razne neke druge konkurse koji su drugačiji, a sve s ciljem da što više okupljamo građane u biblioteci i da ih i na ovakav način motivišemo i da čitaju, a naravno i da pišu. Likovno-literarni konkurs na temu Moj grad Narodna biblioteka Gradiška je raspisala povodom slave grada Gradiška Male Gospojne, a u okviru manifestacije Gradiška jesen 2024. Kralj prvi Petar Karađorđević, koji je u Prvom svjetskom ratu donio slobodu Srbima na ovim prostorima i time ulio nadu u bolju budućnost, danas predstavlja nesalomivi uzor u borbi za opstanak Republike Srpske, izjavio je novinarima u Gradišci savjetnik predsjednika Republike Srpske Marko Romić, nakon što je u Gradiškom kulturnom centru otvorio izložbu posvećenu 180. godišnjici rođenja i 120 godina od krunisanja srpskog kralja oslobodioca. Njegova volja, njegov primjer, njegova žrtva za narod je nešto što danas svima nama koji radimo i služimo Republici Srpskoj i svim institucijama Republike Srpske služi kao bezvremeni primjer. Gradonačelnik Gradiške Zoran Adžić posjetio je da u periodu između dva svjetska rata, nažalost, nije realizovana ideja o postavljanju skulpture srpskog kralja koji je oslobodio Gradišku i druge srpske krajeve od okupacije i uvijek bio u svoj narod, ali da je ta ideja danas u Gradišci oživljena. Naša je obaveza kroz realizaciju i vraćanje te istorijske priče i činjenične priče Gradiška Mali Beograd, da na početku naše srpske varoši, koja je definitivno dio naše Gradiške,
i kao duše Gradiške na početku te varoši da postavimo skulpturu kralja Petra I. Karađorđevića Oslobodioca, i to je naša obaveza, zato što kralj Petar I. predstavlja kralja iz naroda i koji je uvijek bio uz narod. I to je znači naš obaveza, ali nas koji smo i gradonačelnici i načelnici i funkcioneri, da shvatimo kako treba da se ponosimo i ponašamo i šta da radimo kada dođemo na te pozicije. Trebamo da se ugledamo na kralja Petra I. Karađorđevića. Autori izložbe posvećene u Petru I. Karađorđeviću Oslobodiocu su Bojan Vujičić, Dario Drinić i Bojan Vujnović. Danas je 120 godina od krunisanja kralja Petra I. Karađorđevića i ono se simbolično desilo na Malu Gospojinu. Upravo tim povodom ova izložba je danas i otvorena da bi prikazala prvenstveno našim ljudima koliki je značaj ne samo za Gradišku, već generalno za srpski narod i za to spajanje Srpske i Srbije. Kao što sam pomenuo na samom otvaranju, prije izvjesnog vremena desio se Svesrpski sabor, gdje je jedna od prvih stvari koja se desila u saradnji Srpske i Srbije bila upravo prezentacija slika, ali pritom i lika i dijela kralja Petra. Želja mi je bila da konkretizujem Karađorđevića i da ih povežem sa nama Gradišćanima ovdje, Kozarčanima, budući da je kralj Petar i bio u ovim krajima u vrijeme srpskog ustanka u Bosni i Hercegovini 1875. do 1878. Zna se po izvorima da ga je na Kozari dočekao arhimandrit manastira Moštanice, doduše tad nije bio arhimandrit, bio je samo starješina, Kirilo Hadžić, inače rodom iz sela Turijaka. I prije toga i posle toga čitav niz generacija koje su u slobodarskom duhu revnovale i možda i nisu u određenoj mjeri s Karađorđićima išle pod ruku u fizičkom smislu, ali zaista u smislu duha, u smislu ideje. Gradiška je grad koji je sa Karađorđićima dijelio slobodilačku, slobodarsku ideju i želju za oslobođenjem ovih krajeva. Izložba Petar I. Karađorđević Oslobodilac bit će otvorena u Kulturnom centru Gradiška do 4. oktobra. Tokom izložbe pod nazivom Prošlost gradiške arhitekture, autor Bojan Vujičić je podsjetio prisutne da je za Gradišku period koji obuhvata kraj 19. i početak 20. vijeka bilo vrijeme najveće ekspanzije građenja, ali je i Austro-Ugarska vlast gradila za potrebe svoje uprave, poput zgrade Vijećnice i hotela Kaiser. Naglasio je da je značajan broj tih građevina porušen, ali da neke još uvijek prkose vremenu i svjedoče o datom istorijskom periodu. Zgrada crkveno-školske opštine, odnosno stara gimnazija, kao što je jedan dio starih zgrada, zgrada Cvića, zgrada Todića, Kalafatića kuća, Lazara Kesića kuća i tako dalje, to su kuće značajnih srpskih građanskih porodica i između ostalog sačuvane kuće. Govore između ostalog i toga koliki civilizacijski nivo smo u određenom momentu dostigli, kad kažem civilizacijski mislim na kulturni, prosvetni pa i nacionalni nivo, te koliko smo bili samosvjesni. Autor izložbe Prošlost gradiške arhitekture je pojasnio da je dio umjetničkih slika na ovoj izložbi nastao tokom rada atelja dr. Borislav Šokčević. Gradiška obiluje akademskim slikarima, a likovna umjetnost u korelaciji sa istorijom daje kvalitetne izložbe koje bi mogle da prerastu u stalne postavke u Zavičajnom muzeju, rekao je autor Bojan Vujičić. Kuća jednog od viđenijih gradiških trgovaca Nikole Cvijića sagrađena je 1917. godine. Kao posljednji vlasnici se 1971. spominju Mara, udovica jednog od njegovih sinova Petra, i njihovi potomci Ranko i Dušan Cvijić. Cvijića kuću je kroz umjetnički rad predstavio akademski slikar iz Gradiške Đorđe Kasagić. Drago mi je što se može vidjeti toliko i mladih i ovih ustanovljenih slikara koji se nalaze ovdje, da svi smo eksponirani i što je tako bogato popunjen prostor. Ono što nosimo u sjećanju važno je da sačuvamo kroz ovakva djela i druge dokumente koji će ostaviti trajni zapis o istoriji ovog grada, poručio je tokom otvaranja izložbe Prošlost gradiške arhitekture gradonačelnik Gradiške Zoran Adžić. Obaveza i opredjeljenje gradske uprave je da upravo vraća dušu Gradiške u našu Gradišku, da želimo na istorijskim ličnostima koji su nekad gradili i pronosili ime Gradiške, da ih vratimo u Gradišku i da na bazi njihovih dijela i rada napravimo brendove Gradiške. I sigurno da je ovo naš jedan putokaz da na osnovu nekad kakva je naša Gradiška bila sa svojom dušom, današnja Gradiška
gradimo gradišku budućnosti. To je jedan mali srednjoevropski grad sa svim obrisima koji pripadaju takvim gradovima. Izložbu prošlost gradiške arhitekture prati i katalog, a u najavi je još jedna izložba kroz koju će biti predstavljene i druge građevine značajne za istoriju ovog grada, poput kuće porodice Brabec u Gornjim Podgrcima, hotela Kaiser, medrese, kuće današnje muzičke škole i kuće Bećirevića. Izložba prošlost gradiške arhitekture biće otvorena narednih mjesec dana. Jedan od najčitanijih pisaca u regionu, Vladimir Kecmanović, u Gradišci je predstavio svoje najnovije ostvarenje, poemu Oganj i Kelija, koja je i po tematici i po formi drugačija od svega što je Kecmanović do sada napisao. Ideja je dugo sazrijevala, preko 30 godina, i došao je trenutak da napišem knjigu. Nastala je u dahu, otkriva autor. U svakom slučaju to je poema o Svetom Vasiliju Ostroškom, koja, pominjali su, neki su me pitali da li je to žitije, ne bih nazvao žitijem i nisam tako ambiciozan, ja bih to nazvao nekom svojom vrstom molitve svecu, iskazanu u formi jedne dugačke pesme. Ja do sada poeziju možda sam kao mlad objavio dve ili tri pesme u nekim časopisima, nisam nikad izdao knjigu poezije. I u principu ne doživljam sebe kao pesnika, ovo sad ako se pokaže da jesam, onda jesam i to. Kecmanović je do sada pisao isključivo prozu. Objavio je romane, među kojima su Posljednja šansa, Sadržaj šupljine, Top je bio vreo, Kad đavoli polete, Zbirke pripovjedaka, Zidovi koji se ruše i mnoge druge. Moja potreba za pisanjem i inspiracija dolazi iz nastojanja za demistifikacijom, razbijanjem lažnih mitova, naglasio je ovaj nagrađivani književnik. Direktor biblioteke Snježana Miljković navela je da su Kecmanovićevi romani vrlo traženi i među gradiškim čitaocima, što je, kaže, i bio motiv da organizuju književno veče sa ovim piscem. Večerašnja promocija, odnosno gostovanje Vladimira Kecmanovića u našoj biblioteci je u sklopu manifestacije Gradiška jesen. Biblioteka inače uvijek ima svoje učešće u manifestacijama koje se održavaju na nivou grada. Za ovu jesen smo se odlučili da nam gost bude neko koji je zaista napisao veliki broj knjiga i čije su knjige mnogo čitane u našoj biblioteci. U Gradiškoj narodnoj biblioteci raspolažu naslovima gotovo svih Kecmanovićevih knjiga. Raznovrstan knjižni fond, koji broji oko 70.000 knjiga, dodatno će biti obogaćen kupovinom novih naslova na Banjalučkom i predstojećem sajmu knjiga u Beogradu. Gradonačelnik Gradiške Zoran Adžić organizovao je prijem za mladu tenisirku Teu Kovačević, koja je ostvarila najveći uspjeh u karijeri, osvojivši titulu prvaka Evrope u U14 kategoriji. Teja Kovačević je biser ne samo gradiškog sporta, već i regiona, i njeni fantastični uspjesi dolaze zahvaljujući talentu, ali i porodičnoj posvećenosti i predanosti tom sportu, rekao je gradonačelnik Gradiške Zoran Adžić tokom prijema za prvakinju Evrope u U14 kategoriji Teju Kovačević i njenog trenera i oca Marka. Grad Gradiška je treba da bude ponosan na svog šampiona, na Teju. Teja je u zadnjih 4 godine sportista, proglašena najboljim sportistom grada Gradiške. Evo, iz niz, da ne brajamo rezultate, turnire koje je Teja osvojila, možda bi to trebalo uzeti pola dana da pričamo o tome, ali činjenica da je Teja sada ostvarila jedan fantastičan uspjeh, da je osvojila evropsko prvenstvo do 14 godina U14. Ovom titulom Teja je osigurala završni masters u Monte Carlo, na kojem će igrati najboljih 8 teniserki. Osvojivši evropsko prvenstvo za takmičarke do 14 godina, Teja Kovačević je jedina Evropljanka koja se plasirala na turniru Monte Carlo. Iskreno, ovaj osjećaj je nevjerovatan, jer jedina sam iz Bosne i Hercegovine koja je ikada uspjela da osvoji evropski šampiona do 14 godina, naravno uz Damira Džumhura koji je osvojio do 18. I iskreno, dala sam sve od sebe ovaj turnir, ovu sedmicu, i preponosna sam i nadam se da je tata moj ponosa na mene zbog ovih rezultata, i nadam se da ćemo uspjeti tokom sljedećih godina da uđemo u profesionalni tenis i da pravimo još veće rezultate na Grand Slamovima i tako dalje. Treneri Tejin otac Marko ističe da su ovo vrlo značajni rezultati koji dolaze kao kruna napornog rada i temeljnog pristupa svim segmentima igre. Ja sam preponosan kao otac, jer
ja volim da kažem da je ona izvođač radova, ono što je ja pokazujem i što radimo dugo godina, se pripremamo za ovaj jedan ekstremno visoki level ovog sporta. Ona je izvođač radova i ona to veoma uspješno radi. Dobro smo se pripremili samim takmičenjima prije toga, jer smo osvojili baš velika svjetska takmičenja u 16 kategoriji i došla je potpuno spremna na evropsko prvenstvo. Slagao bih kad bih rekao da Teja nije, da nismo se nadali ovako velikom uspjehu. E sad, da bude evropski prvak, to jest da osvoji evropsko prvenstvo, to baš iskreno nismo. Tokom prijema u gradskoj upravi, gradonačelnik Adžić je Teji i njenom treneru uručio poklon bon u vrijednosti od 5000 konvertibilnih maraka, te naglasio da će gradska uprava i u buduće biti podrška ovoj mladoj teniserki na njenom putu razvoja. Grad Gradiška se uvijek ima tu empatiju i osjećaj da pomogne i stane iza Teje i Tejinih zahtjeva da bi zaista napredovalo u svojoj karijeri, ali evo apelujem zaista i na privredne društveno odgovorne kompanije da se uključe, da napravimo jedan sponzorski pool koji bi stao iza ovakvog zaista bisera sporta, bisera ne samo Gradiške, kažem Republike Srpske i regiona. Ja i kao gradonačelnik ću se uključiti, zamolit ću društveno odgovorne kompanije da se zaista uključe i da bi podržali zaista ovaj jedan predivan i jedan fantastičan razvoj naše Teje. Teju već od sutra očekuje novi izazov. Učestvovaće na prvom profesionalnom turniru u Kuršumlickoj banji, a zatim i na završnici Masters turnira u kategoriji U16 u Monte Carlu. Trener Marko Kovačević ovom prilikom je otkrio da će učiniti sve napore kako bi Teja za 4 godine kao punoljetna učesnica nastupila na olimpijskim igrama u Los Angelesu. Poštovani gledalci, bilo bi to sve što smo vam pripremili za emisiju Na kraju sedmice. Hvala vam za pažnju i naravno želimo vam ugodan ostatak vikenda.